Predstavljanju projekta izgradnje paraolimpijskog centra prisustvovali su članovi radne grupe, predstavnici lokalne samouprave, predstavnici Paraolimpijskog komiteta Srbije kao i sportisti sa invaliditetom. U ime lokalne samouprave prisutne je pozdravio zamenik gradonačelnika Saša Santovac, koji je rekao da je želja da se izgradnjom paraolimpijskog centra stvore uslovi za treniranje zrenjaninaca sa invaliditetom, ali i da se stvore uslovi da ovde treniraju i paraolimpijci iz regiona. Ono što jeste značajno je da na taj način bi se omogućilo da sportisti koji imaju invaliditet mogli bi da dolaze u Zrenjanin i da jednostavno ne bude to namena samo za sportiste iz naše države, nego da to bude jedan centar koji će prikupljati sportiste iz čitave Evrope ili dela Evrope, jer jednostavno ovakav sportski centar ne postoji na ovim prostorima i sigurno da bi Zrenjanin na taj način privukao veliki broj sportista da dolaze u naš grad, ali moram ponovo još jednom da istaknem da bi ovakav centar naravno služio i svima ostalima, jer bi jednostavno zadovoljio sve potrebe kojim. Ono što jeste naša ideja je da u toku 2016. godine završimo kompletnu dokumentaciju, sad imamo idejno rešenje, želeli smo da čujemo i mišljenje osoba sa invaliditetom, šta oni misle o svemu tome, da li imaju određene sugestije i da uvažimo njihove predloge, a onda krajem 2016. godine kada se uradi i studija opravdanosti ove investicije, a koja već sada pokazuje da će biti potpuno opravdana, ali da bi konkurisali se za bilo koji evropski jednostavno projekat, morate da imate kompletnu studiju koja pokazuje opravdanost ovog ulaganja. Očekujemo još jedan, kažem, krajem 2016. godine i početak gradnje na prostoru sportskog centra Partizan koji će prerasti u paraolimpijski centar. Članica radne grupe za izgradnju paraolimpijskog centra Stojanka Lekić rekla je da finansijska sredstva za izgradnju centra još uvek nisu obezbeđena, ali da očekuje da će se finansijska konstrukcija zaokružiti u toku naredne godine, najverovatnije kroz IPA fondove i uz podršku ministarstva i pokrajinskog sekretarijata za sport. Do sada urađene su neke predradnje koje su prethodile tom projektu, a u budućnosti nas očekuje glavni projekat i naravno izgradnja. Verovatno će biti glavni projekat po fazama, a izgradnja se očekuje takođe u fazama, jer je to objekat veličine od 7 do 10 miliona evra, tako će biti vrlo teško u početku imati ta sredstva, pa smo se opredelili da to bude fazna izgradnja. Objekat je tako koncipiran da se imalo u vidu da već imamo neke objekte u gradu kao što su dve hale, stadion koji će biti opredeljen za atletske discipline, tako da na ovom paraolimpijskom centru će biti smeštajni kapaciteti za 200 osoba sa invaliditetom. Zatim imat ćemo dva košarkaška, dva rukometna terena, dva terena za fudbal 7x7. Također tu će biti strelište kao glavni objekat i jedna manja sala također za stoni tenis i discipline koje mogu da se održavaju unutar tog objekta. Također postoji jedna trim staza, postoje prateći objekti, parking, zelenilo i sve ono što ide uz takav jedan objekat. Projekat izgradnje paraolimpijskog centra veoma je dobro prihvaćen kod sportista sa invaliditetom i ima veliku podršku Paraolimpijskog komiteta Srbije. Prosto uzeli su parametre sve koji treba da se urade, naišlo je na odličan prijem kod sportista Paraolimpijskog komiteta i kod osoba sa invaliditetom i prosto sada treba raditi dalje na ovom izuzetno dobrom projektu koji može sutra da u svoj prostor primi sve sportiste sveta. Dakle, zadovoljit će takmičenja koje osobe sa invaliditetom, paraolimpijske sportove koji mogu da se ovde u Zrenjaninu da se održe. Pritom, ovo je prvi objekat ovakve vrste u državi, postoji još neka ideja u Kragujevcu, ali svakako ovo treba podržati i jako dobro je primljeno u paraolimpijskom svetu. Zlatko Kesler, učesnik na 6 paraolimpijada, a sada selektor paraolimpijske reprezentacije Srbije u stonom tenisu i potpredsednik Paraolimpijskog komiteta Srbije, pohvalio je projekat i istakao da će on biti posebno značajan za pripreme i kampove. Pa ja mogu samo da kažem da ovo je izvanredan projekat, da ako je ovo što kažu zaživi, da će to biti izuzetne vrednosti što se tiče Paraolimpijskog komiteta pre svega, iako smo ovde razgovarali da
s obzirom ne mora to koristiti samo paralimpijci, nego mogu i olimpijci koristiti, jer ako je nama prilagođeno, njima je sigurno prilagođeno, a ono posebno meni što će biti drago, to je da jednostavno mi smo recimo ove godine u Sontain seriji paralimpijci u 2015. godini bili na 7 kampova, od toga 6 kampova je bilo van zemlje, samo jedan kamp smo imali u Novom Sadu i to je jedan manji kamp, tako da ćemo imati prilike sad da iskoristimo to i da mi znači polovinu tih kampova održavamo kod nas, ne moramo plaćati preko i plus dolazit će nam drugi tako da jednostavno mislim da je to odličan objekat, s obzirom da Zrenin već ima neke objekte sportske koje se mogu koristiti osobe sa invaliditetom i zajedno sa ovim i posebno kapacitetom za smeštaj, mislim da je zaista fantastično, samo da se sprovede do kraja, odnosno da se realizuje i da za par godina, što kaže, da krenemo sa njim. Na projektu izgradnje paraolimpijskog centra već je rađeno, s obzirom da su parcele na prostoru sportskog centra Partizan objedinjene i da se objedinjeni prostor od 5 hektara nalazi u isključivom vlasništvu grada Zrenjanina.